Bio je to dakle hor osnovne muzičke škole Branko Smiljanić i to nije bez razloga. Sa mnom u studiju je i direktor osnovne muzičke škole Branko Smiljanić, gospodin Ivan Ristić. Dobro vam jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i dobro jutro vašim gledalcima. Sa nama je još jedan direktor još jedne osnovne škole Vasa Čubrilović, gospodin Vladimir Stanišević. Dobro jutro i vama i dobro nam došli. Dobro jutro vama, vašim gledalcima i hvala vam što ste nas pozvali jutros. Vjerujem da se sada mnogi pitaju šta povezuje ove dvije škole, šta povezuje ova dva direktora i zašto su zajedno u emisiji. Neki znaju, mi smo već to nagovijestili kroz vaše gostovanje u našem programu, šta će se dešavati narednih mjeseci u našem gradu, odnosno u vašim školama. U pitanju je jedan lijep projekat, možemo tako reći, rekonstrukcija osnovne muzičke škole Branko Smiljanić. Učenici ove škole za vrijeme rekonstrukcije bit će smješteni u osnovnoj školi Vasa Čubrilović. I eto razloga da se nađete na istom mjestu. Možda evo da gospodin Ristić nam prvo kaže kada će početi rekonstrukcija škole i šta ona podrazumijeva. Napomenuli ste u uvodu da ove dve škole dosta toga vezuje. Naime, dosta ljudi u Gradišci znaju da je muzička škola Branko Smiljanić prije 2002. godine bila smještena u osnovnoj školi Vasa Čubrilović i da je odatle zapravo osnovana muzička škola pod ovim imenom i da bi se sve do sada bili u ovim prostorijama sada gdje smo preko puta kulturnog centra. Ima dosta simbolike u saradnji ove dvije škole. To je tačno prije 20 godina kada je osnovana muzička škola Branko Smiljanić. Zahvaljujući gradonačelniku Zoranu Adžiću, ja moram da kažem da su se stekli uslovi da naša škola doživi detaljnu rekonstrukciju. Znači radit će se krov, radit će se stolarija, zatim dobit ćemo i jednu salu u samoj školi i radovi već kreću. I neki unutrašnji radovi, pretpostavljam. Da. S obzirom na činjenicu da to nije moglo ranije, uvijek je, znate, nedostajalo i sredstava, ali mi smo imali i još jedan problem usput. Prostorije na gornjem spratu su bile u privatnom vlasništvu, znači morali su te prostorije, taj stan da se otkupi i evo, kažem opet, zahvaljujući gradonačelniku, stekli su se uslovi, sve je to rešeno i muzička škola Branko Smiljanić od januara mjeseca kreće u jednu rekonstrukciju. Imaćete sada i više prostora, ali tako? Obzirom da će i gornji dio... Da, na gornjem spratu dobit ćemo 4 prostorije za individualnu nastavu, dobit ćemo opet, kažem, salu, radit će se i unutrašnji zidovi, tako da će izgled škole ostati isti, jer je građevinski objekat i pod zaštitom države. I na našu sreću, da kažem, to će se raditi u ovoj godini. Međutim, radovi već počinju u januaru mjesecu, tako da smo mi razmišljali da odmah početkom drugog polugodišta nađemo lokaciju. Možda je na neki način i mogla da se nastava odvija u prostorijama, ali mislim da ni ljudi koji bi tu radili ne bi bili sasvim slobodni što se tiče bezbednosti, ne bi bilo dobro. Ja sam se čuo sa direktorom Staniševićem, direktorom osnovne škole Vasa Čubrilović, i imali smo jedan sastanak i da kažem, evo već na prvu nije bilo reči da li oni to mogu nama da ustupe ili ne, već je samo pitao koliko prostorija vam treba za rad. Sa njegovim saradnicima smo odmah krenuli u da kažem, razgledanje nekih slobodnih prostorija, da kažem, oni imaju vrlo malo tog slobodnog prostora, veliki broj gospodina Staniševića, kako je to sve učenika, ali mi smo uspjeli da nađete privremeni smještaj i od ponedjeljka ćemo organizovati normalnu nastavu. Nastava ide normalno, ništa se ne prekida. Pored osnovne škole Vasa Čubrilovića moram da se zahvalim i direktorici gimnazije. Mi ćemo tamo imati nastavu u 2 učionice u prepodnevnom terminu i u Narodnoj biblioteci u popodnevnom terminu od 13:30 časova. Jedna prostorija je na raspolaganju.
Sada ćemo čuti gospodina Stanišljevića šta ste to ponudili osnovnoj muzičkoj školi, odnosno koliko prostora ste mogli ustupiti i kako ste se vi uspjeli izorganizovati da funkcionišete i vi, ali i oni. Na sam dopis koji je stigao na adresu škole, odnosno na školski odbor, i ovom prilikom se zahvaljujemo školskom odboru osnovne škole Vasa Čubrilović, zato što je prvi razmatrao ovu problematiku i u istom trenutku podržao sve što treba da se uradi, da se radi. Nastavničko vijeće naše škole je također podržalo sve to i onda smo mi pristupili tehničkoj realizaciji kako to sve izvesti da mogu naši učenici normalno da se izvodi nastava, jer nastavni proces je prioritet, da se ništa ne ometa, produženi boravak, posebna nastava, a da ponovo nešto što se radi u našem gradu, u našoj sredini, ovo je, ne možemo reći decenijski poduhvat, ovo se može reći stoljetni poduhvat, da ne izađemo u susret i da ne pronađe se rješenje. Uvijek se rješenje može pronaći, ali narodna poslovica kaže gdje čeljad nisu bijesna, nije ni kuća tjesna. I tako je u kolektivu Vasa Čubrilović. I pozdravljam ovom prilikom i roditelje naših učenika i njih upoznavamo sa ovom situacijom. Učenici će biti detaljno informisani kroz prvi dan nastave, 23. A mi smo uspjeli to da presložimo na način da u samoj školi, škola Branko Smiljanić će imati prostor od 5 prostorija tokom cijelog dana na korištenju ujutru do navečer, a pored toga imaće 3 prostorije koje će biti u popodnevnim satima, također njima na raspolaganju. Naravno, zbornica naše škole će biti zbornica i muzičke škole i škole Vasa Čubrilović. Klub naš će biti klub za naše radnike i naše kolege i kolege iz škole Branko Smiljanić. Dakle, dijelite sve? Sve dijelimo. Za dobrobit naše sredine. Naravno, ne samo sredine, za dobrobit naše djece. Veliki broj naših učenika Vasa Čubrilović pohađa školu Branko Smiljanić. Tu je isto dosta veliki broj Dalno Borković, nešto manje kozarske djece Petar Kočić, ali mi smo ponovo razmišljanja da nećemo mi stati na ovome. Mi dajemo s ovim još jedan moment za razmišljanje kada se sve to sredi tako, kad smo mogli da izgradimo sada tu školu i da se sve to sredi sa gradonačelnikom, naravno, na čelu, da možda razmišlja se i o srednjoj muzičkoj školi u našem gradu. Nekako je bilo i logično da ponudite im smještaj tokom rekonstrukcije, jer kao što reče Ristić, sve je to krenulo upravo iz vaše škole, tu je osnovano prvo muzičko odjeljenje 2002. godine, rekao ste. Ili tako? Do 2002. Da, do 2002. godine je tu djelovalo, a kasnije se preselilo u ovaj objekat. Sada će biti mnogo interesantnije i učenicima, ali i nastavnom osoblju. Imaćete i muziku tokom nastave. Slažete se? Slažemo se, kako da ne. Veselije i... Da. Već razmatramo to, kolege, imamo sastanke. Mi praktično cijeli zimski raspust smo u objektu. Da se to prepakuje na neki drugi način, da se premjesti što se treba, da se potrebni uslovi obezbede za muzičku školu, sve što treba. Instrumenti su već kod nas, svi su tamo smješteni. I u tom radu smo razgovarali, kolege, zajedno koliko će to utjecati na naše učenike. Mi smo imali 1/3 našeg kolektiva tada već zna kako je to funkcionisalo, ali moram da kažem da je to tada bilo samo muzičko odeljenje škole. A bilo je muzičko odeljenje osnovne muzičke škole Vlado Milošević Banja Luka, tako je počelo. A danas je to osnovna muzička škola Branko Smiljanić, gdje je daleko veći broj učenika, polaznika i samih nastavnika, predavača. Kako će to sve izgledati, to će sama djeca reći, bit će prilike, znači da se napravi taj moment emisije, reportaže, kako djeca doživljavaju sada, da li su zadovoljna, nisu zadovoljna, ali mislim da
trebamo biti svi zadovoljni kada se nešto lijepo radi u našem gradu. Upravo tako. Rekli ste, ustupit ćete im 5 prostorija. Za koliko će biti povećan broj djeci u vašoj školi, broj učenika, dolaskom učenika muzičke škole? Biće dosta povećan. Mi ćemo sada, znači, u osnovnoj školi Vasa Čubrilović trenutno je 840 učenika koji redovno su u nastavnom procesu, a pored njih, znači, mi imamo 202 polaznika produženog boravka. To su učenici koji su od 7 do 17 časova i očekujemo ovdje približno 200 učenika da će doći u našu školu iz muzičke škole, s tim što će nešto ići u gimnaziju, nešto u biblioteku. To je sve tu u našem krugu blizu da djeca mogu preći iz jednog objekta u drugi. Biće tu dosta kolega. Mi sada imamo u kolektivu 108 zaposleni u Vasa Čubrilović. Kada dođe muzička škola, to će ponovo preći preko 150. Znači, to je trenutno u našem gradu zgrada koja najviše duša ima. Tako će biti da u narednom periodu. Toplih, dobrih duša. Pred vama je zaista ozbiljan posao i odgovoran. Kome će biti teže, gospodine Ristiću, vama da se naviknete ili domaćinima da vas prihvate i da sve to izorganizuju? Kao što je direktor Stanišević rekao, jedan broj nastavnika je radio u osnovnoj školi Vasa Čubrilović do 2002. godine. To je znatno manji broj nastavnika koji je tada bio prisutan u toj školi. Broj nastavnika se u našoj školi znatno povećao zadnjih godina. Otvorili smo i nove odsjeke. Što se tiče broja učenika, 260 učenika je u Gradišci, u osnovnoj školi, u osnovnoj muzičkoj školi. Ostatak je područno odeljenje, znači ukupnom brojimo 317 učenika. Tako da je sada malo složenije to organizovati sve. Naravno, mi želimo da budemo dobri gosti i da u tim razgovorima, ja sam već napomenuo da mi ne želimo da remetimo proces u njihovoj školi. Muzika je takva da se čuje, da su nastavnici nekad energični, možda nekad su deca energična u svom sviranju, kad takve su kompozicije. I mi u ovom trenutku, da kažem, ne znam na koje ćemo možda probleme naići tokom rada, ali evo, do sada smo uspjeli da vidimo, da uočimo šta bi to trebalo da se odmah sad na početku možda reši, da ne bi došlo do nekih situacija. Zato danas imamo i taj zajednički sastanak nastavnika dve škole. Imamo neke nove predmete, recimo kao što je nove odseke, kao što je solo pevanje. Ne znamo sada da li će čas solo pevanja uticati na njihov rad, ali svakako ćemo ono što se bude dešavalo u drugom polugodištu zajedno rešavati. Ja se nadam da nećemo biti smetnja, da muzika poboljšava koncentraciju, pa nadam se da će biti ovo drugo, da neće biti smetnje u njihovom radu. Dok ste rezervisali smještaj, da kažem tako, dok će trajati rekonstrukcija, odnosno kad je planiran završetak? Nama su najavili da će to trajati nekih 7-8 mjeseci, tako da ćemo mi u tom periodu... Do početka nove školske godine. Nove školske godine biti u ovim novim lokacijama. Moram da kažem da će neki učenici imati nastavu u gimnaziji i u Vasi Čubrilović, znači... Koliko učenika će ići u gimnaziju, izvinjavam se, koliko u biblioteku, imate tačan broj, vjerovatno imate? Da kažem da nije određeno ko će ići u gimnaziju, već oni jedan čas imaju u gimnaziji, a drugi čas u Vasi Čubrilović. Tako da su razne kombinacije u tome, ali po ovim što smo do sad uradili, mislim da će drugo polugodište krenuti bez ikakvih problema. Prostor je obezbeđen, instrumenti su, kao što je rekao direktor, premešteni, tako da drugo polugodište startuje normalno i svi predmeti, znači ono što su bili u muzičkoj školi, sve će se to realizovati na ovim lokacijama. To sam upravo htjela da vas pitam, da li je sve spremno, da li će sve biti onako kako bi i trebalo da bude? Jeste, ovim putem želim da upoznam i roditelje da će doći do pomeranja rasporeda časa. Znači, onaj raspored časa koji je bio u prvom polugodištu neće biti u funkciji, dobit će roditelji. Ali oni će biti upoznati, vjerovatno. Već su oni upoznati sa rasporedom časova. Sve je spremno,
Evo, čuli smo iz vašeg prethodnog razgovora i u vašoj školi za početak nastave, ili tako? Jeste, za početak drugog polugodišta školske 2022-2023. sve je spremno. Što se tiče nastavnog kadra, škola Vasa Čubrilović već više od jednu deceniju egzistira sa verifikovanim kadrom gdje nemamo problema. Što se tiče samog prostora, dobro je poznato našem gradu kako danas izgleda ta škola, danas kako je izgledala nekada. Prostori su već zagrijani, čekamo samo učenike da se napunimo i da krenemo. Vjerujemo da su i oni zagrijani za nova znanja i sticanje novih vještina. Da su spremni za drugo polugodište, da su se odmorili. Pa ja mislim da je to sad jedan novi moment u njihovom školovanju i da će njima biti sad na neki način zanimljivije, drugačije. Nadam se da neće im biti i teže, jer imamo dosta učenika iz Vase Čubrilović, tako da će možda nekima biti i lakše. I lakše, da. I iz osnovne škole odmah doći na čas instrumenta, ukoliko je takav raspored kreiran. Ništa, meni je drago što ste sa nama podijelili detalje ove lijepe priče. Želim vam puno uspjeha i dobru saradnju prije svega i vjerujem da će to sve biti onako kako i treba da bude. Mi ćemo vas svakako posjetiti, doći da vidimo kako to sve funkcioniše na licu mjesta, sa kakvim problemima se susrećete, ako ih uopšte bude i bilo. Hvala vam što ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala vama na pozivu. Hvala vam. I naravno, srećan vam početak drugog polugodišta. Da, i nama i učenicima. I učenicima. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, kao što ste mogli i čuti, razgovarali smo sa direktorom osnovne muzičke škole Branko Sviljanić Ivanom Ristićem i osnovne škole Vasa Čubrilović Vladimirom Stanišljevićem.